Na Muzičkoj akademiji na Cetinju nešto više od godinu dana beogradski muzički umjetnik Aleksandar Arsić radi kao honorarni profesor trube. Ljubav prema ovom instrumentu njeguje već 20 godina. Počeo sam sviram trubu sa 10 godina i vrlo brzo sam shvatio da je to profesija kojom želim da se bavim, muzika. Već u srednjoj školi sam ostvario zapažene uspehe na međunarodnim takmičenjima i nije bilo dileme da ću biti profesionalni trubač. Tako sam upisao Muzičku akademiju u Beogradu, gde sam završio osnovni master i specijalističke studije. I tokom studija sam dobio ponudu da radim u Crnogorskom simfonijskom orkestru. Prvi put sa našim orkestrom nastupio je 2008. čiji je i danas član. Nastupao je i sa Beogradskom i Sarajevskom filharmonijom, imao je solo nastupe u Sarajevu i niz večernjih resitala, učesnik je brojnih seminara i takmičenja. Najdraži moment u karijeri vezuje za susret sa svojim idolom, čuvenim francuskim trubačem, solistom i pedagogom Mauriceom Andreom. Ja sam imao prilike da sa njim sarađujem na master klasovima i taj moment kada sretnete nekoga ko je vama idol u muzici, konkretno kao trubača, to je najupečatljiviji utisak koji sam imao do sada. Arsić smatra da bi trebalo raditi na tome da koncerti za trubu dobiju veći prostor. Truba je, kaže, deficitaran instrument u Crnoj Gori i potrebno je uraditi više na njegovoj popularizaciji. Ima dosta talentovane dece, da kažem, niže škole su dosta popunjene, međutim u srednjim školama dođe do osipanja, ali radim na tome da popularizujem trubu, da bude još zastupljeniji. Evo, trenutno se održava i seminar za trubu na Cetinju, tako da malo po malo počinjemo da obučavamo i da školujemo nove generacije trubača, kojih svakako nadam se da će biti sve više u Crnoj Gori. Već godinu dana Arsić je član internacionalnog sastava Bursina Brasa, kojim će ovog petka premijerno nastupiti u Crnoj Gori u galeriji Dado Đurić na Cetinju sa početkom u 20 sati. To je jedan internacionalni sastav koji čine muzičari iz Hrvatske, Mađarske, Srbije i Slovenije. Program će biti veoma interesantan, biće više epoha, biće više stilova, na kraju ćemo ih završiti sa džez svirkom, tako da ne otkrivam sve detalje, publika koja dođe sutra u galeriju na Cetinju će biti prijatno iznenađenje. Ovaj i slične projekte podržava Sekretarijat za kulturu glavnog grada s ciljem da se klasična muzika u prijestonici podigne na viši nivo i da Cetinje bude domaćin što većeg broja koncerata.